Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova, moje ime je Slobodan Stanković. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas u Beogradu sa predsedavajućim predsedništva Bosne i Hercegovine Draganom Čovićem, koji je u Beograd doputovao u radnu posetu. Vučić je izjavio da je Srbija spremna za održavanje trilateralnog sastanka predstavnika Srbije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine, koji bi, kao što kaže, možda bio i najvažniji za naše zemlje, ali i za ceo region Zapadnog Balkana. Taj susret bi, kaže Vučić, doveo do mnogo važnijih i konkretnijih rešenja o brojnim političkim, ekonomskim i socijalnim pitanjima. On je poručio da je Bosna i Hercegovina jedan od najznačajnijih spoljnopolitičkih partnera Srbije. Vučić je dodao da očekuje da trgovinska razmena između Srbije i Bosne i Hercegovine ove godine bude oko 1,6 milijardi evra, što bi bilo za oko 100 miliona više nego prethodne, i istakao da je Bosna i Hercegovina jedna od najvažnijih trgovinskih partnera Srbije. Vlada Srbije usvojila je na današnjoj sednici odluku o obrazovanju radne grupe za pružanje podrške vođenju unutrašnjeg dijaloga o Kosovu i Metohiji. Za predsednika radne grupe, u čiji rad će biti uključena sva ministarstva Vlade Srbije, imenovan je direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić, navodi se u saopštenju Vladine Kancelarije za saradnju sa medijima. Zadatak radne grupe je da pruža podršku nadležnim organima, organizacijama i telima u procesu vođenja unutrašnjeg dijaloga o Kosovu i Metohiji, kao i da prati i koordinira aktivnosti koje nadležni organi državne uprave preduzimaju u procesu vođenja unutrašnjeg dijaloga o Kosovu i Metohiji. Predsednica koordinacionog tela Vlade Republike Srbije za rodnu ravnopravnost Zorana Mihajlović izjavila je da oko 60% žena na selu nema pravo na penziju i da od 4 žene njih 3 na selu rade besplatno. Zorana Mihajlović je na konferenciji u Beogradu povodom Međunarodnog dana žena na selu rekla da je potrebno ekonomski osnažiti žene na selu i menjati svest i muškaraca i žena o statusu tih žena. Kada treba da rade, one su najbrojnije, ali kada treba da budu plaćene, onda su najmanje brojne, rekla je Mihajlovićeva. Ministarka je dodala da su oko 13% žena na selu vlasnice gazdinstava. Važno je sve što radimo pokušavajući da pokažemo na koji način možemo da podignemo svest ljudi i kako da se borimo protiv tradicionalnog razmišljanja o vlasništvu nad imovinom, istakla je Mihajlovićeva. Saobraćeno preduzeće Lasta uvelo je nove linije na relaciji Stara Pazova-Batajnica Stara Pazova. Iz Stare Pazove putnicima je na raspolaganju 19 polazaka, dok im je u povratku omogućeno 20 polazaka. Prvi polazak iz Stare Pazove za Batajnicu je u 5:30, a poslednji u 18:45, dok poslednji autobus iz Batajnice za Staru Pazovu kreće u 17:45. Staropazovčani do Batajnice treba da izvoje 140 dinara, dok će novopazovčani prevoz do Batajnice plaćati 80 dinara. U okviru projekta Imam pravo na zaštitu, koji Centar za socijalni rad Stara Pazova sprovodi uz podršku Pokrajinskog sekretarijata za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova, u saradnji sa Domom zdravlja, policijom i tužilaštvom, sutra će u Staroj Pazovi biti održana druga tribina o osnaživanju žrtava nasilja u porodici. Teme tribine biće upoznavanje sa pravima, resursima i postupcima za ostvarivanje prava na zaštitu i ekonomsko osnaživanje žrtava nasilja u porodici. Tribina počinje u 14:00 u Velikoj sali Bele zgrade. 16. po redu tradicionalni muzički festival Mini Tini Fest održan je u pozorišnoj sali Staropazovačkog centra za kulturu, koji je i organizator ovog muzičkog takmičenja. Festival koji se održava 16 godina u kontinuitetu okupio je po 11 vokalnih solista u mini i tini kategoriji. Mini Tini Fest svečano je otvorio načelnik društvenih delatnosti u opštini Stara Pazova Željko Šolaja. Grand priz za najsolistu festivala dodeljen je Ivi Katić, učenici 8. razreda osnovne škole Simeona Raninski u Staroj Pazovi, za interpretaciju pesme Ljubav je kokoška. Prva nagrada za interpretaciju pripala je Kseniji Radivojević, učenici 4. razreda osnovne škole Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi, dok je u tini kategoriji najbolji bio Dejan Medić, učenik 6. razreda osnovne škole Nikola Tesla u Novim Banovcima. U okviru oktobarskih dana solidarnosti sa starijim ljudima sutra će u klubu za dnevni boravak biti poetsko-muzičko veče, na kome će učestvovati pesnici Saveza književnika u otadžbini i rasejanju iz Novog Sada. Oktobarski dani solidarnosti su program koji organizuje Centar za socijalni rad Stara Pazova u cilju da se starije osobe više druže i da im kulturni sadržaj budu dostupniji. Elektrodistribucija Stara Pazova najavljuje za sutra radove na elektromreži, zbog čega će u delu Stare Pazove doći do isključenja. Od 9:00 do 13:00 bez struje će biti potrošači koji se električnom energijom snabdevaju sa trafostanica M-Profil, Gaj Stolarija, Univerzal i Lifam 1. U prvom kolu Košarkaške lige Srbije košarkaši Dunava i Starih Banovaca pobedili su u Staroj Pazovi u Hali Park Mladost Admirali Zemuna sa 88-80. Utakmicu je pratilo više od 300 gledalaca, a u narednom kolu Dunav će kao gost igrati protiv Vršca.
Odbojkašice Jedinstva pobedile su u Staroj Pazovi u prvom kolu Superlige Dinamo iz Pančeva sa 3-0 u setovima. U prvom kolu Superlige odbojkaši Jedinstva iz Stare Pazove poraženi su od Radničkog u Kragujevcu sa 3-2 u setovima. Odbojkašice Omladince iz Novi Banovaca u prvom kolu Prve lige izgubile su u gostima od ekipe UBA sa 3-1. U devetom kolu Srpske lige područje Vojvodina, fudbaleri Omladince iz Novi Banovaca izgubili su u Pančevu od Dinama 1945 sa 2-0. Dunav iz Stari Banovaca je pobedio Radnički u Šidu sa 4-2, a Radnički iz Nove Pazove je savladao na svom terenu Železničar iz Pančeva sa 1-0. U devetom kolu Vojvođanske lige grupa Jug, fudbaleri Jedinstvo iz Stare Pazove pobedili su Kupinovo u gostima sa 2-0. Sremac je u Vojki savladao Kabel iz Novog Sada sa 2-1. Podunavac iz Belegiša izgubio od Slogi u Ardeviku sa 3-1. Jadran iz Golubinaca u devetom kolu Sremske lige poražen je od Slovena u Rumi sa 1-0. Sutra će biti sunčano i toplo vreme, minimalna 10, maksimalna dnevna 24 stepena. Bilo bi to sve u okviru vesti. Ostanite i dalje uz naš program. Prijetno.